prvu šansu na utakmici imali su fudbaleri Omladince kada je Ležajić u petom minutu šutirao iz kaznenog prostora, lopta je pogodila stativu. Činilo se da sigurno ulazi u gol, ali na čudan način izašla je iz gola i prilika je propala. Omladinac je više držao loptu u posjedu, češće napadao, ali bez neke prave prilike za pogodak. Mogao je Roganović u 16. minutu da pogodi iz slobodnog udarca, da Đurić nije izvanredno intervenisao i prebacio loptu preko prečke u korner. Sigurno da je pred ovu utakmicu ekipa Radničkog ušla posle jedne fenomenalne serije od 10 pobjeda, da su uspjeli da u zadnja 2-3 kola izrotiraju jedan određeni broj igrača, da uđu dosta svežiji nego mi. Da smo mi ostali bez 5-6 standardnih igrača i za ovu utakmicu. Imali smo dosta problema oko sastava tima, odirali su 3 utakmice momci za redom, nisu imali dovoljno svežine, a opet ne mogu da budem nezadovoljan sa današnjom partijom. Odirali su mnogo bolje nego neke prethodne utakmice. Igrači Radničkog zbog lošeg terena nisu mogli da razviju svoju lepršavu igru po kojoj su prepoznatljivi ove sezone, pa su udarcima iz daljine pokušavali da ugroze gol domaćina, ali uvijek je golman Petrović bio tu da sigurno interveniše. Jedinu pravu priliku za gol Radnički imao u 58. minutu kada je Dimitrić prošao po desnoj strani, gotovo iz mrtvog ugla pokušao da savlada Petrovića, ali je čuvar mreže Omladince istrčao i nogama odbranio. Bitno je da smo dopisali bodove. Izuzetno je bilo teško danas igrati ovdje jer je protivnik bio vrlo motivisan protiv nas i to je sasvim normalno da kada dođemo mi sa 10 vezanih pobjeda i sa dobrom ekipom i sa ekipom koja hoće da igra takmičarski, onda i vi imate motiv. U derbiju Začelja Dunav i Starih Banovaca je protiv direktnog konkurenta u borbi za opstanak Bačke 1901 u Subotici igrao 0-0 i ostao u trci za opstanak u posljednje 2 kola. Posle poraza od Kabela u prošlom kolu i gubitka šanse da osvoje prvo mesto, fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove u 28. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug su smogli snage da pobede Slaviju u Novom Sadu sa 3-1. Podunavac u Belegišu pobedio Kupinovo sa 2-0, a Sremac iz Vojke izgubio od Jugovića u Kaću sa 2-1. Jadran iz Golubinaca je u 28. kolu Sremske lige doživeo pravi debakl, od Rudara u Vrdniku poražen je sa 11-0.